U sportskoj hali u Vranju otpočela je mini maksi liga Fudbalskog saveza Srbije za decu uzrasta od 7 do 12 godina. Organizatori su škole fudbala iz Vranja, a nosilac Akademija 23, podržana od strane grada Vranja. Veliko zadovoljstvo, pregršt dečaka od 2012. godište do 2016. Mi smo ubacili neke mlađe dečake, eto čisto da dečice igraju. Mislim da je događaj za ovaj grad i za okrug jedan plus više, obzirom da posle, čini mi se, 2017-18. godine imali smo neku malu pauzicu, evo sad smo krenuli u saradnji sa ljudima iz Minimaxi lige, dogovorili se o saradnji, potpisali te ugovore, ozvaničili sve ovo i mislim da smo danas krenuli u jedan predivan projekat. U utakmicama učestvuje 41 ekipa iz 5 generacija, a pobednici će predstavljati svoje gradove na završnom turniru u Srbiji. Rezultat svega ovoga, decu sa ulice, decu na sport. Imaćemo jedno vanredno kolo sreda četvrtak da bi iskoristili ovu pauzu zbog raspusta. Inače, baza nam je vikend, subota, nedelja. Ja mislim da ćemo do kraja marta ovo sve završiti. Utakmice će se igrati po sistemu 5+1. Učestvuju ekipe OFK Vranje, Škola futbala Prestiž, Sportska hala, Akademija Vranje, Fantić iz Vranjske banje, Sasepet iz Trgovišta, BSK Bujanovac i Futsal futbal Akademija 23 iz Vranja. Za televiziju Happy iz Vranja, Milica Jovanović.